Znanje i veštinu pružanja prve pomoći prikazalo je u Beogradu oko 700 volontera iz 17 gradova širom Srbije. Na ovoj najmasovnijoj manifestaciji u oblasti prve pomoći koju Crveni krst Srbije organizuje, omladinska terenska jedinica dr. Elizabeth Ross osvojila je 3. mesto. Na državnom takmičenju učestvovale su ekipe podmlatka u kategoriji realističkog prikaza stanja, povreda i oboljenja. U revijalnom delu učestvovali su petlići, učenici 5. razreda osnovne škole Stanislav Sremčević, koji su izazvali veliko interesovanje prisutnih. Za sve njih član Gradskog veća za zdravstvo Aleksandar Živanović organizovao je prijem u Skupštini grada. Izuzetan rezultat ovo 3. mesto, s obzirom da je konkurencija bila ozbiljna i da je takmičenje nikad teže. Državno, veliki broj povređenih, dosta politrauma, dosta nezgodnih povreda, inače teme su bile povrede na radu, tako da trebalo je dosta pažnje posvetiti organizaciji rada, pa nakon toga samo zbrinjavanje povreda. Pa bilo je stvarno jako dobro, nadam se da ćemo i sledeće godine ići i nije bilo mnogo teško, uradili smo jednu razdarotinu i ogrebotinu. Mladi Kragujevčani na ovom takmičenju pokazali su da znaju da brinu o svom zdravlju i da mogu da ukažu pomoć sebi i drugima. Velike zasluge u sticanju znanja i veština duguju volonterima, stručnjacima iz ove oblasti uz svesrdnu podršku Crvenog krsta Kragujevac. Evo mi već posle ovog završenog takmičenja krećemo po školama da promovišemo i da pozivamo mlade ljude da dođu, da se edukuju za laičku prvu pomoć. Smatramo da je to izuzetno važno, izuzetno značajno, jer nam je želja da do sledeće godine imamo puno ekipa, znači ovde prvo u gradu, koje će da bude osposobljeno. Morate priznati da je znanje iz prve pomoći nešto što svako od nas treba da zna. Tema ovogodišnjeg takmičenja bila je prva pomoć pri povredama na radu. Mogućnost nastanka povrede postoji u svakoj vrsti posla. Prva pomoć na licu mesta povređeno može spasiti život. Zato je adekvatna obuka iz prve pomoći deo svake moderne strategije na radu. Da smo u tome dobri pokazuje podatak da su ekipe Crvenog krsta iz Srbije bile 5 puta uzastopno najbolje u Evropi na takmičenjima u pružanju prve pomoći.